U posljednje dve godine o gripu se zbog epidemije koronavirusa gotovo nije ni govorilo. Vakcinacija kao najbolji način pripreme za predstojeću sezonu gripa u toku je na teritoriji cele Srbije. U Pirotskom okrugu, kažu u Zavodu za javno zdravlje, potrošeno je skoro polovina dostupnih doza vakcine. Od 4800 doza koje smo dobili za potrebe okruga, do ponedeljka je utrošeno skoro 2200, nešto više preko 2200 doza. I vakcinacija se obavlja u svim domovima zdravlja, srazmerno, da kažem, najbrže se troši u domu zdravlja Dimitrovgrad i Babušnica. Zavod je dobio vakcine dva proizvođača, 4400 doza vakcine Vaxigrip proizvođača Aventis Pasteur i 400 doza Torlakove. Dodaje da je najbolji način zaštite od sezonskog gripa vakcinacija i ističe da se po svim parametrima očekuje da predstojeća sezona gripa bude intenzivnija. 2021. i 2022. godina zbog preduzimanja svih mera protiv COVID-a izostala. U 2021. čak nismo ni registrovali grip na teritoriji Republike Srbije, a u ovoj 2022. negde u aprilu smo imali pojavu sezonskog gripa, ali nije mogao da se širi epidemijski. Tako da do sada je bio zatvoren virus gripa, sada su sve mere ukinute i očekujemo, a i dokaz je, očekujemo jaču epidemiju gripa ove sezone, a i stručno i naučno je potvrđeno kada se na južnoj hemisferi, koja je već imala grip, ova sezona je jača, da će i kod nas na severnoj hemisferi biti jača. Dr. Kazec naglašava da će, ukoliko interesovanje građana za vakcinaciju bude veće, zavod tražiti nove količine vakcina iz instituta Batut.